U posljednjem devetom kolu prvog dela prvenstva Super lige Srbije kuglaši Jadrana izgubili su u Golubincima od Novobečejskog jedinstva rezultatom 2-6. Novobečejci su u Golubince došli sa velikim ambicijama, iako su bili tri mesta ispod na tabeli od Jadrana. Za današnju utakmicu smo odrađivali redovne treninge, spremili smo se preko pozicija i uz dogovor sa igračima ko gde će kome parirati na ovoj utakmici ovde, pa ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti u tome. Biće jedna teška sezona, nama su tri igrača otišla poslovno, privatno, porodično, tako da smo oslabljeni, podmlađena ekipa i dok se ne uigra mladost i iskustvo, to će biti teško, ali se nadam da ćemo u drugom delu izvući se iz ove situacije. Golubinčani, iako nisu upisali dva nova boda, nastavljaju borbu sa ciljem da ostanu u Superligi. Mi uvijek idemo na pobjedu, da li igramo protiv prvog ili zadnjeg, nije uopšte bitno, uvijek idemo da pobjedimo i tako i danas, nadamo se, kažem, bodovima i da se ustalimo na četvrtom ili petom mjestu. Ovim porazom kuglaši klub Jadran prvi deo takmičenja završio je na šestom mjestu na tabeli sa 7 bodova, a nastavak prvenstva je krajem januara 2024. godine.